Đorđević. Dobra akcija fudbalera Slobode. Vrbić, dobra je to prilika sada. Đorđević, imali prekršaje, nema, ali pogodak. Dobra lopta tamo prema Đorđeviću. Đorđević u duelu tamo. Još uvek traje napad fudbalera Slobode. Da li je to prilika? Jeste, to je pogodak. 2:0 za ekipu Slobode. Ovoga puta strelac Saša Filipović. Trideset četvrti minut utakmice.